radovi na rekonstrukciji i sanaciji kolovoza na Valjevskom putu ovdje kod Nisove pumpe, raskrsnice koja dugi niz godina unazad zadaje glavobolje našim sugrađanima, posebno onima koji su učesnici saobraćaja sa svojim vozilima. Mi smo pre samo godinu dana rekonstruisali ovaj deo, dakle kod Nisove pumpe, sa dva sloja. Radili smo do nosećeg sloja, ali prosto zbog radova na autoputu i velike frekvencije teških kamiona koji i često idu možda i pretovareni, staju ovdje na semaforu i kada skreću prave zaista ove, da ih nazovem, kratere koje možete da vidite iza nas. Ekipe Beograd puta su na terenu i one će do petka rekonstruisati ovaj deo saobraćajnice, dakle u potpunosti, kao što vidite, mogu, oni to skidaju skroz do kamena i bit će zamijenjena kompletna podloga noseći i habajući sloj, sve zavisno od vremenskih uslova, dakle očekujemo da do petka bude, ukoliko bude i lepše vreme, postoji mogućnost da koji dan ranije se završi. Dotle apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da obrate pažnju na ovom delu ovdje, odnosno na ovom raskrsnici, tačno na uglu se nalazi naša najveća škola, dakle škola sa najviše đaka. Razumemo da su svi nestrpljivi, da svi negdje žure, ali zaista apelujemo da i uspore i da budu strpljivi, posebno oprezni na ovom delu. Obilaznica će biti u naredne 4 dana. Ako se krećete iz pravca Valjeva ka Obrenovcu kod Radio Roma, skreće se levo u ulicu Đačkog Batarona, koja je također u ovom trenutku u fazi rekonstrukcije, ali nije u potpunosti zatvorena za saobraćaj. Dakle, skinuti su oba sloja i prohodna je za saobraćaj i on će koristiti, dakle, do petka za obilaznicu, dok se u potpunosti ne završi ovaj ovdje deo. Kada se ovaj deo završi, onda će se i zatvoriti ulica Đačkog Bataljona, koja je opet pored vrtića, gdje želimo da dovedemo jedan, dakle, saobraćaj u željeni nivo, kako želimo da bude u svakoj ulici u Obrenovcu. Odmah nakon toga ćemo naravno postaviti i takozvane ležeće policajce da bi naši mališani iz vrtića bili bezbrojni.